Broj stanovnika Staropazovačke opštine koji se javljaju u lokalnu COVID ambulantu sa nekim od simptoma korone se iz nedelje u nedelju blago povećava, kao i broj potvrđenih slučajeva. Virus je najprisutniji među osobama od 30 do 50 godina starosti, a od 1. septembra evidentiran je i kod dece vrtićkog i školskog uzrasta. Kliničke slike su donekle blaže. Nemamo tako puno pacijenata koje upućujemo na hospitalno lečenje i velika većina pacijenata svoju da kažem infekciju koronavirusom preboli lečenjem u kućnim uslovima. Imali smo u međuvremenu onako jedan da kažem udarni dan. To je bio utorak 7. septembar, kada smo imali čak 117 pregleda, 98 testiranih osoba, od kojih su 32 bile pozitivne. Juče je u COVID ambulanti pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, koja radi radnim danom od 7 do 20 časova, subotom i nedeljom do 13, obavljeno 75 prvih pregleda i zabeleženo 27 pozitivnih pacijenata. 10 do 15% vakcinisanih sugrađana bude evidentirano kao pozitivno. Ostali pozitivni uglavnom još nisu primili ni jednu dozu cepiva. Dnevno se u preventivnom centru vakciniše oko 100 osoba, bilo kojom dozom vakcine. I dalje su dostupne Sinopharm, Sputnik V i Pfizer. Pored vakcinacije ka kolektivnom imunitetu vodi nas i poštovanje mera zaštite od COVID-19. Sve one već nama dobro poznate mere su na snazi i moramo zaista pojačati taj apel na naše sugrađane da se podsete svih tih protivepidemijskih mera i da ih se pridržavamo u što većem obimu. U Staropazovačkoj opštini do sada je podeljeno oko 42.000 doze vakcine. Početkom oktobra punkt za imunizaciju bi ponovo trebalo da bude na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove.